Ruska vojska preuzela je kontrolu nad nekadašnjom nuklearnom elektranom u Černobilju. Ovo je za agenciju Reuters potvrdio savjetnik ukrajinskog predstavnika Mihajlo Podoljak. Nemoguće reći da je nuklearna elektrana Černobilj bezbedna nakon potpuno besmislenog napada Rusa, rekao je Podoljak. Izvestio je Reutersa, prenele ostale agencije. Ovo je danas jedna od najozbiljnijih pretnji u Evropi. Ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski rekao je ranije danas da ruske snage pokušavaju da zauzmu Černobilj. Naši branitelji daju svoje živote da se ne bi dogodila tragedija iz 1986. To je objava rata celoj Evropi, napisao je Zelenski na Twitteru. Ministarstvo spoljnih poslova Ukrajine je također upozorilo na Twitteru da napad Rusije na Ukrajinu može da izazove još jednu ekološku katastrofu. Svet je 1986. bio svedok najveće tehnološke katastrofe u Černobilju. Ako Rusija nastavi rat, Černobilj može ponovo da se dogodi 2022. napisalo je ministarstvo. U Černobilju se 1986. dogodila najveća nuklearna nesreća na svetu kada je eksplodirao nuklearni reaktor, što je rezultiralo radioaktivnom kontaminacijom širom Evrope, podsjetio je Associated Press. Elektrana se nalazi na oko 130 km severno od Kijeva.